U Evropskom centru za debatu i kulturu grad danas je obeležen Dan Dunava u Srbiji, čime se Srbija pridružila tradiciji koja se od 2004. godine neguje u 14 evropskih zemalja u Dunavskom regionu i predstavlja najveći rečni festival ovoga tipa na svetu. Projekat za socijalno-ekonomski razvoj Dunavskog regiona u Srbiji vrednosti 19,5 miliona evra, koji finansira Evropska unija iz IPA fondova, a sprovodi i sufinansira Austrijska razvojna agencija, počeo je 2012. godine i trajeće do kraja juna 2016. godine. The project is equally important for the European Union because it promotes and shows the first concrete results in the implementation of the Danube strategy. Within this project, the reconstruction of the Golubac fortress will be completed, as well as the construction of water supply system in Veliko Gradište, and finally 17 smaller scale grant projects aiming at tourism development, employment and food production will be realized. Moćni Dunav na svom putu od Švarcvalda na zapadu do Crnog mora na istoku, dužinom od 2888 km, povezuje 10 evropskih država, 100 miliona ljudi, to jest 1/5 svetske populacije, spaja različite jezike, religije, kulture. Među tih 10 država nalazi se i Srbija, koja ume da ceni i razume bogatstvo potencijala Podunavlja, ali i da deli izazove koje prevazilaze klasičan evropski bilans, to jest nalaže ekonomski oporavak, modernizaciju infrastrukture, investiranje u ekonomiju zasnovanu na znanju i uspostavljanje održivog razvoja. Privredna komora Srbije vidi svoju ulogu sa jedne strane u strateškim projektima, učešću i iniciranju strateških projekata koji sprovode, postavljaju na neki način kompletnu infrastrukturu kako bi privreda uopšte mogla i preduzetnici i malnije preduzeće, srednje preduzeće mogli na osnovu toga da se razvijaju i sa druge strane naravno kroz razvoj i povezivanje kompletnih industrija koje su vezane za razvoj turizma. Privredna komora Srbije je i sama inicirala dva projekta koji se tiču razvoja Dunavskog sliva, a to su vađanje potonulih brodova iz Dunava, Save i Tise kako bi se obezbedili bolji uslovi za transport i zaštitila životna sredina, a drugi se odnosi na otvaranje 5 rečnih informacionih centara, istakao je predsednik Privredne komore Srbije Marko Čatež.